رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. القرآن فكر في القرآن نصيحة يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. سهلني يا رحمن جميل تشوف ما يمتسب ما وجيني رحمن ساعدني لك صدري لكوب لما أرد الزبر عمين راني سمعت وبرية شمي أقلاد. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد يا العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير وضاء العين قرير يحمل فجرا للدين بتلاوة Zostawi moje małe moce. Ewa, tylko wam doniela mleka da hop. Mjelki tjanku. Kad se najde terac, tam je handilo. Brate, što mi je dosadno. Kako more biti ovako dosadno, subhana. Četiri, sad! Eto ga! 20 sekundi! Tri! Četiri, sad!
22,5 sekunde. 3, 4, sad! Eto ga. 25,3 sekundi. Uvijek je on zadnji. Hej, narode, gdje je Hermana? Nemam pojma. Sigurno je kod one svoje ovce. Abdurahmane, alo, ti se smilovo, idi dovedi. Pa mrsko mi. Pa de, idi ovo, ti se smilovo. Ma mrsko mi, baš cijela zna čega smo se mi igrali. Pa jel to lijepo da krijemo od nje? Nećemo krit, ali moramo joj ni govorit. A šta ako pita? Pa rećemo joj, nismo se ništa igrali. Zar bi ti to svojoj sestri slagu? Pa ne bi joj slagu, ali bi se samo s njom malo našali. Pa znaš da je poslanik Ale Selam zabranio laž, pa makar bila i u šali. Evo, ali nisam ja to znao. I ne samo to, ko ostavi laž u šali, Allah će mu sagradit kuću u sredini dženeta. La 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 la, za malo da me šetan privari na uzu bilo. Evo, kad je tako odoja pahlimanu. Ne mogu. Ma hajdi odmah. Ma nema šance. Hajdi odmah, imamo nešto za tebe. Ne mogu samo jako ostaviti, plakaće. Allah te uputio, pa kako će ovca plakat? Vidi kako je slatka. La ilaha illallah. Bašala, bašala. He, hajdi, smislili smo jednu novu igru. Moj alpar, sad ću ja doći i doneti flašicu. Ko igra. Elemana, tvoje je da sklopiš džamiju, a mi ćemo ti štopat vrijeme. Super! 3, 4, sad! Ga. 3 minute i 39 sekundi. Andula, andula. Ko je ubeda bio najbrži? Ja sam bila najbrža. Ja ferim ti bio. Pravo se koja, deda te poljubi. I šta ćemo sad? Hoćemo lopet sklop? Nećemo! Ne možemo se jedno te isto igrati cijeli dan. Pa znam, ali šta će? Pa ništa. Hej, imam ideju. Hajda čujemo. Hajmo veliki tjank. O, ne. Dosadno mi je. Dosadno mi je. Dosadno mi je. Dosadno mi je. Dosadno. Dosadno. I ovo vrijeme se naoblačilo. Da bar nije ovako ružno da stigramo šta napolju. Nemoj se ko govor da je vrijeme ružno. A zašto? Pa Allah je rekao. Čovjek me uznemirava svojim govorom lošeg li vremena. Jer ja sam vrijeme. A kako to? Pa Allah daje da se sve dešava u tom vremenu. Jel Allah daje kišu? Jel Allah daje snijeg? Jel Allah daje vjetar i sunce? Allah mijenja noći i dane, a on kad hoće usmrtit će nas. Estakvila, eto nisam znala. Evo, nisam ni ja. Ja to brato prvi put
čuje. Možda nama vrijeme ne paši za igru i zabavu, ali zato kiša treba biljkama i životinjama. Kako bi živile bez vode? I da znate, kiša ne pada. Nego... Kiša se spušta i tako Allah spušta na nas svoju milost. Hvala Allahu na blagodatima. Ima li ljudi ko kakvu ideju čega bi se mogli igrati? Da bara imamo plastelin da pravimo kakve figure. Joj što je dobar plastelin play, da. Znaš li pošten, znaš da je to najskuplji plastelin? Pa de, znam da je skup, ali samo kaže. Što od me govoriš? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ili priča lijepo ili šuti. Ljudi, imam ideju. Kakvu ideju? Pronašla sam lijek za dosadu. Super! Ali mi morate pomoći. Okej. Okej. Okej, seko. Dođite da vidite. Allahu ekber, kako je ovo fantastično. Djeco, idemo na posao. Idemo! I am a Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslim, the things we say, in everything we do every day. Slim and this I know, I need to eat so that I will grow. We are Muslims and thus we know, we need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah, when we fool we say Alhamdulillah. When we eat we say Bismillah, when we fool we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah, when we're done we say Alhamdulillah. When we drink we say Bismillah, when we're done we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. Going out with my mom and dad, coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad, coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah, coming safely home, Alhamdulillah. Da, Bismillah, da, Bismillah, da, Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Do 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 do, Bismillah. Do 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 do, Alhamdulillah. Do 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 do, Bismillah. Do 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 do, Alhamdulillah. Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim.
Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Narode, šta da pravimo? Hajmo pravit kolačiće. Hajmo pravit ja. O ne! Hajmo pravit džamiju. Ma neću. Pa imamo jednu, šta će nam dvije? Pa to smo dobili napokon, hajmo jednu napravit svojim rukama. E to ti je sve ko super ideja. Ja vala neću. Ubeda, poslanik Ali Salam je rekao. Onaj ko sagradi džamiju pa makar bila ko tiče gnijezdo. Allah će mu sagradit kuću u dženetu. Stvarno? Pa poslanik je govorio samo istinu. Allah za poslanika kaže da on ne govori po svome hiru. Nakon Kur'ana najveća istina je što je poslanik rekao. Pa dobro, kako ćemo napraviti džamiju od ovako malo plastelina? Pa ubeda, koliko je to ptičje gnijezdo? Pa ovoliko. Pa draga sinko, ima li malih ptica? Pa dosta je rasprave, idemo na posao. Idemo! I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslim, the things we say in everything we do every day. So that I will grow. We are Muslims and thus we know. We need to eat so that we will grow. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah. When we eat we say Bismillah. When we fool we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Water, juice and milk, these I think are so delicious for me to drink. Water, juice and milk, these we think are so delicious for us to drink. When we drink we say Bismillah. When we're done we say Alhamdulillah. When we drink we say Bismillah. When we're done we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah. Coming safely home, Alhamdulillah. Bismillah, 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah. When we rise we say Alhamdulillah. Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Do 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 do. Bismillah. Do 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 do. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Going out with my mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Going out with our mom and dad. Coming home, oh what fun we had. Driving in the car, Bismillah. Coming safely home, Alhamdulillah. Bismillah.
Bismillah, Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. I go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's name, and in the morning we do the same. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah. When we sleep we say Bismillah, when we rise we say Alhamdulillah, Alhamdulillah. I am a Muslim, the things I say in everything I do every day. We are Muslims, the things we say in everything we do every day. Do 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 Bismillah. Do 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 Alhamdulillah. Do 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 Bismillah. Do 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sejka moja, je sad Allah nama veliku kuću napravio u dženetu. Jeste, sekice moja, a naša je da do kraja života budemo pravi vjernici. I inšallah, ta kuća nas čeka u dženetu. Alhamdulillah! Eto, sejka, ja sad moram ići. Ma niku ti nećeš. Sejka, ražna moram. Obećala sam Janki. A bačana je duk. Hajde s hajrom. Salam alek seke. Alekumu salam. Nemoj zaboravit ponijet flašice. Neću sekice moja. Jesam ja rekla tebi jako da ćuš donijet flašit. A jedi bi Шеш. Hej, hajde smislim.
Ne mogu ja, Čuku. Baku, ne mogu ja, Anjku, samo ostavi, plakaće. Ne mogu ja, Anjku, plakaće. Okreni se i reci meni, reci, ma nema šansi. Ma nema šansi. Ma nema šansi. Ma nema šansi. Reci, ma nema šansi. Pa ne mogu. Hajde još jednu probaj. Hajde, okreni se prema meni. Neka. E, da mi jesu pilka. Okreni se prema meni, reci, neke pilka, e. Hajde, okreni se prema meni, reci, ma nema šansi. Neka ba, neka. E, Limana, gdje slušaj me? Šta? De, reci, ma nema šansi. Pa nema šansi. Sad ću ja, nemoj Janko plakat, sad ću ja doć i donijeti flašicu mlijeka. Hajde. Pa kad si ti rekao? Pa gdje reci joj i ti. Reci, nemoj Janko plakat, sad ću ja doć i donijeti flašicu mlijeka. Hajde. A gdje osmrkavaj se, požuri. Ha? Hajde brže reci. Sagni se i na uboju reci, hajde. Nemoj Janko plakat, sad ću ja doć. Samo da ti donijem flašicu. Ama znam da je skup. Samo onako pita. Ne, sve, crveni zrnu. Hoću. Hajde. Pa de, znam da je... E, Limana, šuti, hajde. Pa de, znam da je skup, ali samo kaže. Što da... Što odmah ga laniš? Što se odvodeniš, ne znam. Što odmah ga laniš? Što odmah ga laniš? Hvala Allahu na blagodatima. Hajde. Hvala Allahu na blagodatima. Na blagodatima. Na blagodatima. Eh, aj se reci, hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Ovako, hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Hvala na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Gdje ko su joj napravili? Opet! I dugo. Hajde. Ja me liđa boli. E, baku, hajde, vidi, ne možeš mi dira. Hvala Allahu na blagodatima. Hvala Allahu na blagodatima. Ti gledaš u mene? Ne mogu, babu, više. Gdje gleda u mene? Gdje u mene gledaj? Ostavi ovo. Gdje u mene gledaj? Gdje u mene gledaj? Gdje u mene? E, tako. Hvala Allahu na blagodatima. Hajde, reci ovako. Hvala Allahu... Ne. Ja to, brato, prvi put čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Ja to, brato, prvi to čujem. Ja to, brato, prvi put čujem. Ja to, brato, prvi to čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Ja to, brato, prvi čujem. Čovjek ne uznemirava svojim govorom loše ili vremena. Ha? Čovjek me uznemirava svojim govorom loše ili vremena. Ne znam. Ne pomalo manje. Aj. Čovjek me uznemirava. Čovjek me uznemirava. Ajde. Čovjek me uznemirava svojim govorom lošeg li vremena. Čovjek me uznemirava svojim govorom lošeg li vremena. Hajde. Čekaj, ovako se, ne gledam. Ko nam stoku treći. I šta ćemo sad? Hoćemo još jednom sklapati. Ma ne mogu. Evo da mi reknemo, nećemo. Ja. Ja. A ne mogu da je Abdurrahmane, ba. Nemoj u njegu gleda. Ba, u džavanju gleda. Ali ne mogu. Ne, ba, Abdurrahmane. Ali ne mogu. Ali mogu. Znači, smrkneš se. Onako, smrkneš. I reci, hoćemo opet sklapat. I šta ćemo sad? Hoćemo opet sklapat. Hoću. I šta ćemo sad? Hoćemo opet sklapat. Moraš biti... Ne, pa ne mogu! Pa probaj na ljutice.
ukrap, nego da ti kaže. Marko, ko je ovo? Telefon, vi gledaš u njega, ne dirate ništa. Ajde. I šta ćemo sad? Hoćemo još jednom sklapati. Nećemo. E, to je odlično bilo, samo nisi trebao mene pogledati. Sve šta je reći? Hoćeš. Uj, se malo ne zaboravi raditi moce. Reci ovako. Joj, zamalo da zaboravim na hranit mace. Ne znam. A reci. Kako moru reću. Još da malo neću zaboraviti mace da hranim. To neću, ne znam to s tom nešto. Vidi, reci ovako, vidi. Reci ovako. Zamalo da zaboravim mace na hranit. Hajde. Ali oni će izići. Da malo zaboravim hranit ić mace. Da malo da zaboravim hranit mace. Mace. Da malo da zaboravim hranit mace. Nije će od gladi. E, aj sad reci babi ovako. Za malo da ne zaboravim na hranu. Baba, jedno se mače popilo gol i zapilo rovi. I ne mora izić. Aj, dobro. Za malo zaboravim. Ti da skinuš. Nemoj sad skidat, kad tu kaže onda ćemo skinuti, znaš. Hajde reci. Za malo da zaboravim ranit mače uprije čim ja gladi. To sam dobro rekla. To si odlično rekla. Aj sve gledaj u mene i govori. Za malo da zapare mace hranit u gnijeće mi oglodi. A gdje mene reci, u mene gledaj, vidi. E mene reci, hajde. Za malo da ne hranim zaboravit hranit mace u gnijeće mi oglodi. Pa staću onda. Da ću mace pilke. Samo da mi umru, mače umijeće mi o gladi, pa ću ja mačit pilke. Znaš kako ja spavam, ako... Nemojte reći... Nemojte zaboraviti reći alhamdulillah kad jedete. Nemojte zaboraviti reći kad jedete, najdete se, nemojte zaboraviti reći alhamdulillah. Hajde još jednom. Nemojte zaboraviti reći alhamdulillah. Kad se najdete. Kad se najdete. Aj cijelu rečenicu. Hajde, kad se najdete, recite bismilo. Kad se najdete, recite alhamdulillah. Kad se najdete, recite alhamdulillah. A u njiha gledaj, sve u njiha gledaj. Nemoj klapati. Ja, reci, kad se najdete, reste alhamdulillah. Pusti ruku. Ema biba. Neke, pusti ruku dol. Ciko. Jasno. Ovako, čekaj, slušaj me. De, reci ovako. Svi gledajte u Marijanu. Reci, Seko Maja, jel nama sad Allah napravio kuću u dženetu? Seko. Ne znam. Ovako, reci ovako. Seko Maja. Pa ne znam. Vidi. Ovako, gledaj. Hoćeš da ju još ako? Nemoj. Ana, stani, nako. Nemoj čupati. Reci ovako, jel sad nama Allah napravio kuću u dženetu? Sad Allah nama u dženetu. Jel sad nama Allah napravio kuću u dženetu? Ej ti sa mnom probaj. Hajde ovako. Pa ne. Gdje ovako, vidi. Eto sam ispred. Mane, vidi ovako, gdje gledaj babu. Reci, jel nama sad Allah napravio kuću u dženetu? Gdje gledaj, u mene gledaj, u mene. Ne radim kad znam, ne znam onda. Ajde ovako, jel nama Allah... Da u dženetu da napravi kuću. Reci, jel nama Allah sad napravio kuću u dženetu? Jel sad Allah nama... Bokad... Mir vuče bejda maram. Nemoj bejda vuč maram. Gdje lijepo sjeti, a? Laka. Gdje zatvori me, a? Jel Allah nama napravi dženetu kuću veliku? Ali moraš babu gledat. Pa gledam u tebe. Pa gledam u tebe. Hahahaha.
Ajmo, Bono. Hajde. Hajde. Još jednu. Gdje lijepo sjedi? Tako. E, tako. I sad, Allah, nama... ne znam i... Opet ne znam. Zaboravila. I sad, ova mama napravio kuću u Dženetov sad. E, to je dobro bilo. Vidi ko boja. Mehko. A? Ko Janka mehko. Jel sad nama Allah napravio kuću u Dženetu? Oni se smiju. Nemojte se smijati. Ti papu dao gusti, hoće se smijati. Šta je? Poludio. Kako je smija? Reci, je li sad nama Allah napravio kuću u Dženetu?